Momčilov grad datira iz 14. veka. Istorijski je i spomenik kulture Pirota, rekonstruisan pre nekoliko godina sredstvima Evropske unije kroz program prekogranične saradnje Srbije i Bugarske. Zato je Pirotska tvrđava bila neizostavna tema panel diskusije o značaju kulturnog nasleđa koja je realizovana u Evropskoj prestonici kulture, Novom Sadu. O tome šta je rađeno na tvrđavi, gde su ta sredstva Evropske unije, šta je rađeno, kakva je situacija na tvrđavi nakon rekonstrukcije, nakon konzervacije. Prvo smo razgovarali o tome da sve ono što tek treba da se radi na našoj tvrđavi, da svaka kula dobije taj, da kažem, digitalni prostor, multimedijalni sadržaj, da je upravo to suština toga prilagoditi mladima, da mladi imaju tu neku veću zainteresovanost za kulturno nasleđe i na neki način približiti kulturno nasleđe. Upravo je cilj bio povezivanje radnika u kulturi Vojvodine, istočne Srbije i donjeg Podunavlja. Pirot nije na Dunav, nije baš na istočna Srbije, više je u istok, ali eto, mi smo dobili poziv iz razloga zato što je sama tvrđava rekonstruisana i konzervirana i sređena sredstvima Evropske unije. Ova tribina bila je i polazna tačka za nove saradnje, ali i prilika za razmenu iskustava poslenika turizma i kulture. Razgovarali su sa resornim gradskim većnikom Novog Sada i direktorom Zavoda za zaštitu spomenika o ulozi lokalne samouprave u očuvanju kulturnog nasleđa, obišli galeriju Matice Srpske i videli izložbu Život posvećen lepoti i umetnosti, koju čine dela Save Šumanovića i Uroša Predića. Poseta Novom Sadu je trajala dva dana. Najprej smo imali sastanak u jednoj od kulturnih stanica Svilera i to je zaista jedan fantastičan način oživljavanja industrijskog nasleđa. Ta nova znanja iskustva je nešto jako bitno. Mi smo u tom nekom pogledu, da kažem, bili ambasadori svojih kulturnih ustanova, institucija, predstavljali smo ono što imamo. Dobili su poziv da budu gosti Pirota, gosti Muzeja Poniševlja, tako da naredno druženje, narednu diskusiju i sastanak očekujemo u Pirotu. Studijsku posetu u Novom Sadu organizovao je tamošnji EU Infopoint sa partnerima sa projekta Evropska unija za kulturno nasleđe i turizam koji realizuje GIZ, nemačka organizacija za međunarodnu saradnju.